Doktor Dejan Ilić jedan je od najpoznatijih naučnika i menadžera iz Srbije. Zovu ga ocem litijske baterije i smart kartice. Njemačku fabriku baterija Varta digao je na noge. Bez njegovih izuma korištenje prenosivih uređaja ne bi bilo moguće. Ima 600 registrovanih patenata, a sada je direktor kompanije za proizvodnju kamera i rasvjete ARI, što ga je dovelo i do Oskara za tehnička dostignuća. Trenutno radi na razvoju elektromobila i svoje studente uči da je sve moguće samo ako vjerujete u sebe. Recite Al Jazeera, Dejan Ilić. Ponedjeljak, 21:30.